U večernjim satima tog 7. juna 2000. godine ubijen je Kalašnjikovom izrešetan Ljubiša Savić Mauzer, ratni komandant Pantera, osnivač Demokratske stranke Republike Srpske, bivši narodni poslanik, a tokom 1998. godine načelnik uprave policije Republike Srpske. Polaganje vijenaca na mjestu gdje je ubijen Ljubiša Savić, porodica, prijatelji i saborci odali su počast pokojnom Mauzeru. I do dan danas mi ne znamo ko je nama ubije našeg komandanta, ali borit ćemo se svim sredstvima da jednom istina izađe na vidjelo i da se zna zašto je to tako urađeno. Odavajući počast slavnom komandantu, prisutni borci su se složili da njihova borba za otkrivanje nalogodavstva ubijstva još nije prestala ni nakon 16 godina, te se i nadalje nastavlja. Za ubijstvo Mauzera na 20 godina zatvora osuđen je Đorđe Ždrale, ali ni do danas nalogodavci nisu uhvaćeni. Šta da vam kažem kako je bez njega? Mnogo tužno i tvrdim i dan danas da ne bi danas bilo ovako da je on živ. Bilo bi sve drugačije, naravno. Uspjeli su konačno da uhvate tog ubicu, ako je on ubica, da ga osude. Međutim, ja kao njegov prijatelj nisam zadovoljan sa tokom istrage, sa tokom suđenja, jer nije otkriven glavni organizator toga gnusnog čina, gnusnog ubistva. Nakon polaganja vijenaca na mjestu ubistva, porodice i saborci su posjetili mjesto sahrane Ljubiše Savića u Kovačićima, gdje su zapalili svijeće i odali počast ratnom komandantu. U povodu evociranja uspomena na ratni period ne možemo da se ne sjetimo jučerašnjeg datuma, 6. juna, dana osnivanja 2. Semberske brigade. Posle 24 godine, ovo je prvi put da se niko iz našeg grada nije sjetio toga datuma i da bar položi vijence, zapali svijeće i služi parastos za poginule borce ove brigade. Očigledno da je neko namjerno zaboravio borce ove Semberske brigade, a iz njenih redova ponikao je najveći broj današnjih političara koji se šepure u gradskoj vlasti, i to na najboljim pozicijama. Najveći broj uspješnih bijeljinskih privrednika našeg grada je bio pripadnik 2. Semberske brigade, gdje su kroz donacije obezbeđivali sebi preduslov da se danas uspješno bave biznisom. Pored njih i mnogi drugi su naplatili boravak u 2. Semberskoj brigadi, a sada su je zaboravili. Neka im je na čast.